Regionalnu deponiju Pirot danas je posjetila delegacija Evropske banke za obnovu i razvoj, predstavnici Francuske razvojne agencije i Ministarstva zaštite životne sredine i tehnički i finansijski konsultanti. Cilj posjete je operativno pripremanje za izgradnju kompostane, druge ćelije deponije i sistema za sakupljanje biogasa. Delegacije su se prilikom obilaska deponije upoznale sa sistemom i načinom rada na jednom od najboljih regionalnih centara za upravljanje neopasnim otpadom. I sada ulazimo u operativnu fazu realizacije tog ugovora. Cilj današnje posete je da zvaničnici, to je delegacije banaka, delegacije ministarstva zvanično verifikuju spremnost regionalnog centra za upravljanje neopasnim otpadom grada Pirota i tu spremnost da upute na verifikaciju ministru zaštite životne sredine, ministarki u tom delu i da skrene se sa pripremu tenderske dokumentacije. Do kraja oktobra biće raspisan tender za izgradnju kompostane, a do kraja novembra za drugu ćeliju deponije, kaže Ivanov, dodajući da je Pirot u potpunosti spreman za dodatna ulaganja u zaštitu i očuvanje životne sredine. Milica Karanac iz Francuske agencije za razvoj Kancelarije za zemlje Zapadnog Balkana istakla je da pirotska deponija radi u skladu sa standardima Evropske unije. Zaista mi je zadovoljstvo da ovdje učestvujemo danas sa kolegama iz IBRD-a i sa kolegama predstavnicima Regionalnog centra za upravljanje otpadom Pirot, predstavnicima ministarstva. AFD zajedno sa IBRD-em podržava Vladu Republike Srbije i Ministarstvo zaštite životne sredine u implementaciji projekta za komunalni čvrsti otpad. Jedan od regionalnih centara koje podržavamo jeste upravo regionalni centar u Pirotu i zaista nam je zadovoljstvo da vidimo da poprilično deponija funkcioniše u skladu sa standardima Evropske unije, što jeste naš cilj. Telom deponije i linijom se upravlja racionalno i ispunjavaju se svi tehničko-tehnološki elementi, istakao je Ivanov.